Rano jutro počelo je izmještanje migranata iz kampa Miral u Velikoj Kladuši u prihvatni centar Lipa kod Bihaća. Nakon izmještanja oko 170 migranata, Miral će poslije 3,5 godine biti zatvoren. Na Lipi je naš Alem Dedić. Aleme, da li su svi migranti prebačeni u prihvatni centar? Jesu, Amela, svi migranti su prebačeni u privremeni prihvatni centar Lipa, kao što si kazala, nakon skoro 4 pune godine zatvoren je Miral u Velikoj Kladuši. Sa 4 autobusa oko 170 migranata došlo je u privremeni prihvatni centar ovdje na Lipi kod Bihaća i ukoliko uzmemo u obzir ove migrante koji su dovezeni iz Mirala i oni koji su do sada boravili u Lipi, u ovome kampu trenutno je sada 430 migranata. Ova akcija je provedena od strane službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine, uz asistenciju pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-sanskog kantona i kako su nam svi oni kazali, akcija premještanja protekla je bez incidenata. Evo, nastavku predlažem da poslušamo izjavu Mirsada Buzara, zamjenika direktora službe za poslove sa strancima i gradonačelnika Bihaća Šuhreta Fazlića. Aktivnosti se provode na osnovu odluke Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine o zatvaranju privremenog prihvatnog centra Miral, kao jedan širi dio aktivnosti izmještanja migranata, odnosno prihvatnih centara izvan urbanih područja, između ostalog i na osnovu zaključka predsjedništva Bosne i Hercegovine iz jula 2020. godine. Prvo, što je to glupo, ti migranti koji budu doveženi danas iz Kladuše, oni će se jutros, dakle, poleći i se razbježati odmah u Kladuši, neće ni doći, ovi pola, a imaju ukupno 400. Ovi poleće odmah kad istovare iz autobusa na Lipi, oni će poleće i odmah krenuti ka Bihaću i imat ćemo sada više problema određeno vrijeme u Bihaću, jer će on opet htjeti da dođe do Kladuše. Mi ćemo u Bihaću imati probleme sa njima, jer će oni treba neko vrijeme dok se oni adaptiraju pa dok oni dođu do Kladuše, a Kladušan će imati probleme jer neće biti Mirala, opet će imati divlje one lokacije koje su imali prije, zbog čega je Miral i otvoren. Ipak, unatoč negodovanju gradonačelnika Bihaća Šuhreta Fazlića, migranti iz Mirala premješteni su u Lipu kod Bihaća. Evo, ja ću podsjetiti da je centar Miral otvoren 2018. godine kada su migranti blokirali granični prijelaz Maljevac u Velikoj Kladuši i zahtijevali od Republike Hrvatske da otvori svoju granicu kako bi oni mogli slobodno se kretati kroz Republiku Hrvatsku da dođu do ostalih zemalja Evropske unije u koje su prvobitno željeli otići. Miral je trebao biti privremeni centar i evo, nakon skoro 4 pune godine on je zatvoren. Ja moram još za kraj napomenuti da migranti koji se nalaze na gradskim ulicama, odnosno u gradu Bihaću, da se i oni kontinuirano kroz akcije službe za poslove sa strancima premještaju u kamp Lipa, a sve ovo pokrenulo je nedavno ubistvo migranta u centru grada u kojem je korišteno i vatreno oružje. Ukoliko nema više pitanja za ovo javljanje sa Lipe, toliko. Amela.